U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se juče oko podneva dogodila na putu Zaječar-Knjaževac na 2 km od izlaza iz sela Grljana ka Vratarnici, vozač putničkog vozila marke Citroen, muškarac 68 godina iz sela Bučije, stradao je na licu mesta, dok je suvozač 77 godina iz istog sela podlegao povredama u Zaječarskoj bolnici. Do saobraćajne nesreće je došlo kada je iz za sada nepoznatih razloga vozač Citroena prešao na suprotnu stranu kolovoza i direktno udario u teretno vozilo pošte Ford Transit. Vozač kombija, 53 godine, zbrinut je na odeljenju zaječarske hirurgije i u stabilnom je stanju. Isplata prvog dela avgustovskih penzija počela je danas uplatom na tekuće račune korisnika, dok će za penzionere koji svoje prinadležnosti dobijaju na kućne adrese i na šalterima pošta početi u ponedeljak 11. septembra, piše u saopštenju PIO fonda. Penzioneri u Srbiji bi u novembru trebalo da dobiju jednokratnu pomoć od 6.000 dinara. Jednokratnu pomoć treba da dobiju svi penzioneri, a to je prema podacima PIO fonda više od 1,7 miliona ljudi. Dinar će u ponedeljak 11. septembra ojačati prema evru za 0,2% u odnosu na danas i zvanični srednji devizni kurs bit će 119,43 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Dom učenika u Zaječaru i ove godine primio svoje stanare. Ova ustanova osim smeštaja učenicima pruža dobre uslove za vaspitanje i obrazovanje, ishranu, kulturno-zabavne i sportsko-rekreativne aktivnosti. Kapacitet doma je 270 mesta, ali uvek ima još dodatnih mesta za učenike koji imaju neke probleme, a ne pripadaju kategorijama koje su osetljive. Za ta mesta se traži proširenje, a ove godine je traženo za 3 učenika. U glavnoj zgradi se nalazi oko 60 spavaona, na prvom spratu su dečaci, a na drugom i trećem su devojčice. Vaspitači dežuraju 24 sata, a tu je i obezbeđenje. Cena u domu je 5.358 dinara. Na trgu Nikole Pašića povodom obeležavanja dana prve pomoći juče je izveden javni trening petlića koji za 20 dana nastupaju na državnom takmičenju iz prve pomoći. Nakon 2 godine kako u Zaječarskom pozorištu Timočke krajine Zoran Radmilović nije izvedena ni jedna premijera predstave, dobra vest konačno stiže iz ove ustanove. U toku je rad na čak 3 predstave koje će u narednom periodu premijerno biti izvedene baš u Zaječaru. Zaječarska publika će u narednom periodu uživati u premijeri čak 2 predstave u adaptaciji režije Miroljuba Nedovića Rikija, Krađa, svađa itd. i Made in Zaječar. Ani najmlađi mališani neće biti zaboravljeni jer je u toku priprema dečije predstave koja će premijerno biti izvedena baš u Zaječarskom pozorištu. Rad na predstavama biće završen za mesec dana, najavljuju u Zaječarskom pozorištu. Matična biblioteka Svetozar Marković u Zaječaru priređuje promociju zbornika Sima Žikić Svedok vremena i projekciju dokumentarnog filma Zaveštanje Sime Žikića u ponedeljak 11. septembra u čitalištu biblioteke. Na promociji će govoriti dr. Goran Maksimović, istoričar književnosti, i Vladana Stojedinović, urednik edicije Zaveštanje. Odlomak iz knjige čitaće Miroslav Stojiljković, a početak promocije je zakazan za 19 sati. Fudbaleri Timoka u okviru 3. kola Srpske lige Istok gostuju ekipi Radan u Lebanu u nedelju 10. septembra. Početak utakmice je zakazan za 16 sati. Do kraja dana u Zaječaru umereno oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 28 stepeni.